Novoizabrani predsjednik Amerike Donald Trump sastaće se danas u Beloj kući sa odlazećim predsjednikom Josephom Bidenom, nedelju dana nakon što je, kao republikanski kandidat, osvojio potreban broj elektorskih glasova za drugi predsjednički mandat. Njihov susret, koji je zakazan za 11 sati po lokalnom vremenu ili 17 sati po vremenu u Srbiji, tumači se kao jedan od neformalnih koraka u tranziciji političke vlasti, koju će Trump formalno preuzeti 20. januara 2025. godine nakon inauguracione ceremonije, prenosi Glas Amerike. Tako će Trump, pre nego što formalno preuzme vlast, kratkotrajno boraviti u predsjedničkoj rezidenciji i to na Bidenov poziv. Susret se organizuje nakon poruke odlazećeg predsjednika Amerike da će omogućiti nesmetanu tranziciju vlasti. Biden je također naglasio značaj saradnje sa Trumpom, svojim prethodnikom i naslednikom na predsjedničkoj funkciji. Bidenova pozivnica važi i za Trumpovu suprugu, buduću prvu damu Sjedinjenih Država Melaniju Trump. Zanimljiva je činjenica da takav susret Trumpa i Bidena posle izbora 2020. godine nije upriličen, primećuje Glas Amerike. Trump je posle poraza pre 4 godine iznosio tvrdnje da su izbori pokradeni u korist Bidena i demokrata. Tada je napustio Washington i nije prisustvovao Bidenovoj inauguraciji. Time je postao prvi predsjednik koji je to učinio posle Andrewa Jacksona, koji je 1869. godine izbjegao inauguraciju Ulyssesa Granta. Također, ovo nije prvi put da je Donald Trump učesnik sličnog susreta. Pre 8 godina, nakon pobjede na izborima 2016. godine, imao je 90-minutni sastanak u ovalnoj sobi sa tada odlazećim predsjednikom Barackom Obamom, preneli su mediji.